Pozdrav svima, ja sam Lucija Žuti, 2019. godine sam diplomirala na grafičkom odsjeku i od onda sam se našla na tržištu rada i sukladno tome nekako se i moje stvaralaštvo više manje bazira na nekim svakodnevnim temama, odnosno temama iz svakodnevnog života. Rad koji je otkupljen na Erste fragmentima zove se Identiteti grada Buras kaj ima v Zagrebu, odnosno riječ je o zastavama. Naime, ja sam prije 9 godina doselila u Zagreb i od onda nekako primjećujem koliko se grad u tom periodu promijenio, odnosno koliko su neki problemi odjednom postali, možemo reći, identiteti grada. Odnosno riječ je o heraldici, odnosno zastavama koje se sastoje od vizualnog dijela i tekstualnog. Dakle, heraldika je znanost o grbovima i ja u tim zastavama mijenjam grb grada Zagreba, te ga uz tekstualni opis, odnosno opisujem, dakle, problemi koje spominjem su problemi, ne znam, puknute cijevi, gužve u prometu, majke odgajateljice koje su bile dosta aktualne prošle godine, zatim strana radna snaga, otpale cigle i tako dalje. Na primjer, ne znam, meni jedan od najdražih tih zastava, odnosno tih grbova je gdje piše grad vizije jer cigle padaju same. Odnosno riječ je malo o jednom onako ironičnom komentaru i uglavnom više manje tako pristupam zapravo i u svojim radovima. Za Erste fragmente sam čula još odnosno još tako za vrijeme studiranja i stvarno mogu reći da jesu super prilika, pogotovo tako i studentima kojima je to dosta dobra, onako ajmo reći, financijska odskočna daska, da si svakako poboljšao budžet, a i nama koji smo isto završili studij da zapravo pokušamo u nešto uložiti, dakle u svoje daljnje stvaralaštvo.